Mãe! Por que esse doce? O doce não pode ser ele, pô! Ah, já foi! Prvo,
i živaca i koji su stvarno zapostavljali sve ostalo zbog groba. I zahvalit se našem dragom Serđi koji nam je bio podrška u svemu, koji nam je donosio slatkiša na probu. I Olaf, zahvalit Mateju koji je se pobrnuo sve što se tiče glazbe i svjetla i svega, koji je nije u dramskoj sekciji, ali je se trudio jednako kao da je. I mogla bi najveće hvala reći svoje obitelji koji su mi pružili puno razumijevanja i ljubavi i koji su stvarno trpili mene i moje probe. I na kraju hvala svima vama što ste nas podržali, ne samo nas, nego i evo, Daša kulture ovo.